Članovi istorijske sekcije osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava održali su javni čas istorije pod nazivom Kragujevački oktobar. U čas žrtvama stradalih u Kragujevcu 19., 20. i 21. oktobra 1941. godine. Nakon uvodne reči nastavnici istorije Zorke Bijeljac, koji inače vodi istorijsku sekciju, đaci su prezentovali istorijske činjenice u slajdove sa slikama materijalnih dokaza i emitovanjem sadržaja dokumentarne i igrane forme. Pred sam kraj časa učenica Helena Ignjatović recitovala je pesmu Desanke Maksimović Krvava bajka. Koliko je čas bio uspešan, svedoči tišina koja je vladala u svečanoj sali. Javni čas istorije Kragujevački oktobar održan je u dva termina i oba puta svečana sala osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava bila je puna. Pored javnog časa u holu škole istaknuta je izložba fotografije i tekstova na ovu temu uz poruku Svetu su dovoljne jedne šumarice.